Pirotska gimnazija osnovana je 1879. godine i njene prve prostorije bile su u današnjoj staroj zgradi osnovne škole Vuk Karadžić. U postojećoj zgradi koja je pod zaštitom države škola radi od 1907. godine. Obeležavanje značajnog jubileja traje cele godine, kaže direktor gimnazije Bratislav Krstić. Nedelja pred nama je finale svih aktivnosti usmerenih na proslavu 140 godina postojanja i rada, poput međunarodne izložbe pod nazivom France Emotion, koja je svojevrstan poklon ambasade Francuske i Francuskog instituta Pirotu i gimnaziji. Sve generacije koje su stasavale u gimnaziji kao generacije profesora i predavača koje su ih vodile, obavezuju da škola nastavi u istom ritmu. Mnogo obavezuje, zaista puno obavezuje. Svi mi osjećamo veliku odgovornost. Svi profesori se kontinuirano usavršavaju. Zaista moramo da pratimo sve savremene tokove. Posebno što je između ostalog i dece sve manje. Puno se radi i van nastave. Naravno da je gimnazija prolazila kroz mnoge faze, zahvaljujući mnogobrojnim reformama koje su započinjane, neke nisu ni završene, puno toga se menjalo, uvek se trudimo, trudili smo se i trudimo se da idemo u korak sa vremenom, da pratimo savremena dešavanja. Svesna tržišne utakmice u kojoj učestvuje gimnazija kontinuirano unapređuje nastavni proces. Jedan od pokazatelja je i otvaranje IT odeljenja, odnosno odeljenje za učenike sa posebnim sposobnostima za informatiku. Kao što već svi dobro znamo, imamo i bilingvalno odeljenje. Upisali smo ove godine 8. generaciju učenika. Takvim odeljenjem može da se pohvali još svega 5 gimnazija u Srbiji. I u toku je reforma gimnazijskih programa, tako da naši učenici prvog i drugog razreda već rade po novim programima, što opet, vraćam se na početak priče, obavezuje profesore da rade konstantno zaista. Svake subote je škola otvorena, subotom se radi sa posebno nadarenim učenicima i darovitim, tu su pripreme za takmičenja, jer i to je jedan od zaštitnih znakova gimnazije, tradicionalno veliki broj takmičara i veliki broj nagrada na državnim takmičenjima svih ovih godina. U četvrtak 5. decembra u sklopu obeležavanja dana škole u sportskoj hali Kejbić organizovane igre bez granica u kojima učestvuju učenici svih razreda škole. Svečana akademija zakazana je za petak 6. decembar u 18 sati u sali Doma kulture.